Branislavu Kneževiću je 2013. ustanovljena hronična bubrežna slabost. Prepisana mu je hemodijalizna terapija 3 puta sedmično. Nakon 3 mjeseca terapije medicinski nalazi su pokazivali poboljšanje, ali su ljekari Frezeni iz dijaliznog centra u Banja Luci nastavili da ga liječe naredne 2 godine. Kaže kako im je govorio da nešto nije u redu. Na dijalize ja nisam nešto dobro osjećao, nisam donosio viška tečnosti, toga ništa skoro. Imao sam grčeva, kolapsa, padava, pritiska. Pitao sam što ja idem, rekao 3 puta, mogli ja ići 2 puta. Meni doktor za jedno rekao da je gledaj tu kad je Bog dao. Svaki mjesec redovne nalaze u krvnu sliku, u reju, kreatinin, to što parametar te koji su potrebni za dijalizne pacijente. I ništa. Ni sve od ove. 2 godine kasnije na seminaru dijaliznih pacijenata njegove ljekarske nalaze pogledao je doktor sa Vojno-medicinske akademije iz Beograda. Knežević je tamo i pregledan, te je utvrđeno kako ne treba više dijalizu i da je prethodno liječen bez potrebe. Nakon 2 godine tužio je Frezenius dijalizni centar, a u februaru ove godine presuđeno je u njegovu korist. Prema presudi ovaj centar mu je dužan isplatiti ukupno 80.000 maraka za naknadu nematerijalne štete. Iako je presuđeno u moju korist, oni to meni ne mogu nadoknaditi, nema tih para koje to može nadoknaditi. Što su mi uništili zdravljem, uništili faktički život. I čak sad kad odem, nema ni povjerenja više u te doktore, kad za 2 godine nisu uspjeli pogledati u nalaze da vide da ja ne trebam ići, ja dan danas nemam povjerenja u njih. U vrijeme podnošenja tužbe 2017. stanje mu se pogoršalo. Kako je utvrđeno, uzrok je teško oštećenje bubrega izazvano prethodnom terapijom. Sada 3 puta sedmično ide na dijalizu koja traje 4 sata. Iz Frezenius internacionalnog dijaliznog centra nisu odgovorili na upit Radija Slobodna Evropa o presudi. Radi se o privatnoj kompaniji koja po osnovu ugovora o javno-privatnom partnerstvu sa Vladom Republike Srpske, Fondom zdravstvenog osiguranja i Univerzitetsko-kliničkim centrom djeluje unutar UKC-a Banja Luka od 2007. godine. Fond zdravstvenog osiguranja ovoj kompaniji prošle godine isplatio je preko 30 miliona maraka po osnovu troškova dijalize za 1600 pacijenata. Iz fonda nisu željeli komentarisati slučaj jer se radi o prvostepenoj presudi. Na upit Radija Slobodna Evropa o tome ko vrši kontrolu rada dijaliznih centara istakli su da je za to zaduženo Ministarstvo zdravlja po čijem nalogu se imenuje Komisija za stručni nadzor. Iz Ministarstva zdravlja istakli su da u ovom slučaju njima nije podnesen zahtjev za stručni nadzor. U Udruženju dijaliznih, transplantiranih i hroničnih bubrežnih bolesnika Republike Srpske, koje zastupa prava preko 1000 pacijenata, smatraju da se ovdje radi o skandalu. Zdravstveni sistem treba da vidi kome je povjerio tako ozbiljan posao, kojoj firmi. Zašto je to tako, zašto se to dozvoljava, zašto se to nije iskontrolisalo, kako je moguće da je neko 2 godine nije vidio, a svaki mjesec se rade svi nalazi. U presudi nije utvrđena individualna odgovornost ljekara u Frezenius dijaliznom centru. Nama nije važno, oni mogu sad njih da zatvore ili da i kazne nekim platama ili da im dadnu otkaz, to nama ne predstavlja ništa. Nama je bitno da se to ne dešava u buduće, da se vidi, da se vrati to državi, da država vrši tu uslugu, da uđe neka druga kompanija, da ima neka konkurencija, da jednostavno da ljudi nisu monopolisti. Radio Slobodna Evropa kontaktirao je Udruženje ljekara nefrologa Republike Srpske iz kojih nisu željeli komentarisati pomenuti slučaj. Odgovora nije bilo ni iz Komore doktora medicine Republike Srpske na pitanje kako je moguće pacijenta liječiti pogrešnom terapijom 2 godine.
Evo šta smo radili da ja ovako moram svaki dan besposredno dolaziti. Zbog težine bolesti Knežević ne može da radi i živi od 100 maraka socijalne pomoći.